Gospodine Tokiću, tema današnjeg simpozija je svakako bazirana na bosanski jezik. Šta je povod i koji su temelji simpozija kojima bosanski jezik iz neravnopravnog postavimo na odgovarajuće mjesto kako u obrazovanju, tako i na pravnom nivou? Očito da je bosanski jezik kao jedan od osnova identiteta našeg naroda kao većinskog naroda države Bosne i Hercegovine potpuno zapostavljeni, da je na njega izvršena jedna svojevrsna agresija, negiranja, ne samo izvan granica Bosne i Hercegovine od velikosrpski i velikohrvatski politički centara, nego i unutar Bosne i Hercegovine, jer on danas ne postoji kao zvanični jezik na teritoriji Republike Srpske i u nizu kantona unutar federacije, što zahtijeva u stvari jednu jaku političku akciju, jer se tu radi i o potrebi da ono što je verificirano popisom stanovništva 2013. na kojem se nadpolovična većina stanovništva izjasnila da govori tim jezikom i činjenice da je bosanski jezik po prvi put ušao u statistiku Evropske unije kao oficijalni jezik, na određen način to isto pravo se obezbijedi unutar obrazovnog sistema, unutar državnih institucija i ukupno unutar ukupnog života i kulturnog i političkog i vjerskog života u Bosni i Hercegovini. Kažete nam ciljeve simpozija, kako vidite realizaciju teza ili djela teza? Pa očito je da je situacija takva da se unutar naroda osjeća potreba za novom bošnjačkom politikom, obzirom na činjenicu da je Bosna i Hercegovina predmetom otvorenih prijetnji, agresija, prijetnji novom genocidu bošnjačkom narodu, a s druge strane da postojeća bošnjačka politika ne daje adekvatan odgovor i da je opterećena, ja bi se usudio reći, jednom podaničkom mentalnom sklopu u kome čutanjem, neargumentovanim suprotstavljanjem takvim nastojenjima stvara privid inferiornosti i bez obzira na većinski narod, bošnjački narod je danas neravnopravan u samoj svojoj matičnoj državi. Ovaj projekat, simpozij Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti i bošnjačkog pokreta o definisanju prijedloga nove bošnjačke politike predstavlja stratešku odrednicu, ja bi se usudio reći historijsku odrednicu nove političke ere bošnjačkog naroda i Bosne i Hercegovine, jer ćemo po prvi puta doći do jednog programa koji ima naučno utemeljenje, koji ima utemeljenje u ljudima koji objektivno su najobrazovaniji, najizrasliji, sa najvećim iskustvima i u kojem će se sublimirati historijska iskustva našeg naroda i pozitivna i negativna i definisati strateški cilj na vrlo jedan jasan način. Svakako da je najbitnije od tih strateških ciljeva potiranje, onemogućavanje da dalje egzistira sve ono što mi danas imamo u ustavno-pravnom uređenju Bosne i Hercegovine kao nametnuto genocidom, torturom, diktatom, a to je dakle afirmacija ustavno-pravnog uređenja države Bosne i Hercegovine kao Republike Bosne i Hercegovine i eliminisanje i entiteta i kantona i svi toponima pa i svojinskih odnosa koji su nametnuti bošnjačkom narodu i patriotima Bosne i Hercegovine, sve sa jednim ciljem podjele Bosne i Hercegovine i nestanka bošnjačkog naroda. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama, selami za vaše gledaoce i gledatelje. Hvala puno. Amra Haskić Adilović, IML TV Sarajevo.